Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Požarevcu uhapsili su TK, rođeno 1997. i M, rođeno 1998. iz Kostolca, zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo nasilničko ponašanje. Sumnja se da su oni 22. februara ove godine ispred jedne prodavnice u Kostolcu nakon verbalne rasprave fizički napali 69-godišnjeg muškarca i naneli mu lake telesne povrede. Po nalogu Osnovnog javnog tužilaštva u Požarevcu, osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni tužiocu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Požarevcu uhapsili su SS, rođeno 1993. iz Požarevca, zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćeno korišćenje tuđeg vozila, kao i krivična dela teška krađa i teška krađa u pokušaju. Sumnja se da je on 27. januara u centru Požarevca, iskoristivši nepažnju 68-godišnje žene koja je u automobilu Fiat Marea ostavila ključeve, startovao vozilo i odvezao se u nepoznatom pravcu. Također se sumnjiči i da je iz ovog automobila ukrao garderobu koju vlasnica prodaje. Policija je automobil pronašla i vratila vlasnici. SS je, kako se sumnja, od 14. do 21. februara na teritoriji Požarevca provalio u menjačnicu, radnju za hemijsko čišćenje i dve prodavnice, odakle je ukrao manji iznos novca i garderobu. Policija je pronašla deo ukradenih predmeta i vratila vlasnicima. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden Osnovnom javnom tužilaštvu u Požarevcu.